Dvostruki prvak države, vicešampion Evrope i kao takav sigurno jedan od najuspešnijih zrenjaninskih sportskih klubova, rukometni klub Proleter obeležio je 65 godina postojanja. U tu čast organizovan je turnir u Kristalnoj dvorani, a pored domaćina učestvovala su i tri najzvučnija imena srpskog rukometa, aktuelni šampion države Vojvodina, Partizan i Crvena zvezda. Meni je izuzetno drago da je Proleter evo uspeo da obeleži u ovim teškim vremenima 65 godina svoga rada i postojanja. Izuzetno mi je drago što smo u ovako teškim vremenima uspeli da napravimo jedan turnir, po mojoj proceni najbolji mogući domaći turnir, jer učestvuju tri aktuelna učesnika Lige šampiona, to su Partizan, Vojvodina i Zvezda i Proleter koji je igrao finale Lige šampiona, znači praktično ovo bi se moglo nazvati kao turnir Lige šampiona. Zrenjaninci danas nemaju prilike da gledaju često vrhunske rukometne utakmice, kao što je to nekad bio slučaj, pošto se Proleter nalazi u trećem rangu takmičenja, ali treba očekivati uskoro bolje rezultate. Možda je zadnje 2-3 godine Proleter, ajde da kažem uslovno rečeno, u blagom rezultatskom padu, ali mislim da sigurno sa ovim turnirom i sa ovim što sada trenutno sledi i što trenutno radimo, da će Proleter, kao što je gradonačelnik rekao, verovatno brzo se vratiti na stare staze, što bih ja zaista od sveg srca želeo. Proleter trenutno zauzima drugo mesto na tabeli Prve lige Sever, a narednu takmičarsku utakmicu Zrenjaninci će odigrati u Vladimirovcima protiv istoimenog protivnika.